Na jučerašnjim izborima glasalo je 57% od 55.860 birača upisanih u birački spisak. Prema konačnim rezultatima, izborna lista Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić osvojila je 29 odborničkih mandata. Nakon pregleda svih zapisnika i celokupne dokumentacije sa svih 48 biračkih mesta u našoj opštini, utvrđeni su sledeći rezultati izbora, govorimo o lokalnim izborima. Najviše glasova je dobila koalicija Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, ukupno 50,1%, što znači da imaju pravo na 29 od ukupno 48 mandata. Drugo mesto dele Srpska radikalna stranka i izborna lista Izbor za našu opštinu, koji su dobili 7% glasova i imaju pravo na 4 mandata u narednoj skupštini opštine Stara Pazova. Potom tri stranke, odnosno Socijalistička partija Srbije, Demokratska stranka i koalicija, odnosno izborna lista Goran Jović uz Pazovački pokret do pobede, Socijaldemokratska stranka, Liga Socijaldemokrata Vojvodine i Liberalno-demokratska partija, dobili su 5,5%, odnosno imaju pravo na 3 mandata. I također Zelena stranka, koja je stranka nacionalne manjine, odnosno koalicija nacionalne manjine, za njih nije važan cenzus od 5%, nego prirodni prag, i oni su po osnovu prirodnog praga dobili pravo na 2 mandata. Naprednjaci su triumfovali i na izborima za poslanike u Skupštini Vojvodine. Rezultati su veoma slični, razlikuju se do maksimalno 1-2%. I ovdje koalicija Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje dobila za pokrajinu 16.203 glasa, odnosno 53,38%. Sve druge političke partije koje su učestvovale i na lokalnim izborima i na pokrajinskim i na republičkim su dobile slično procentualno su dobijale, znači oko 5-7%, kao i na lokalu. Po Vuksanovim rečima, slični su rezultati i za izbor poslanika u Republički parlament. Kada je pitanje Republička skupština, koalicija Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje dobila 17.499 glasova, odnosno 54,46%. Ostale političke partije su dobile, opet kažem, od 5-7% koje su prešle cenzu, znači DS, SPS i ova koalicija oko Socijaldemokratske stranke. O rokovniku konstituisanja lokalne vlasti predsjednik izborne komisije kaže: rokovnik je dalje da će mi u roku od narednih 5 dana, od dana održavanja izbora, što znači do 29. aprila u ponoć, doneti uverenja o odborničkim mandatima, kojim će za svih 48 odbornika biti donete uverenja, čime će se steći uslovi da će se moći sazvati konstitutivna sednica narednog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Rok? Rok je znači 5 dana, a 30 dana je rok u kom se će se održati konstitutivna sednica. Miodrag Vuksan je ocenio da su izbori prošli u skladu sa propisima, regularno, bez većih problema.